Uvaženi gledaoci, dobroveče, pratite Info Plus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti dana za 25. april. Pravnici decidni da Skupština ne može ukinuti ukaz predsjednika države. Poznata lokacija inauguracije novoizabranog predsjednika Crne Gore. Oštra je reakcija na odluku Crne Gore da podrži prijem Kosova u Savjet Evrope. Sjutra razvedravanje. O mogućnostima da Skupština Crne Gore ukine ukaz odlazećeg predsjednika Mila Đukanovića o raspuštanju parlamenta ili da Jakov Milatović poništi ukaz svog prethodnika i raspiše nove izbore, za Adria televiziju govori pravnica i bivša poslanica Snežana Jonica. Ona smatra da su obje opcije nemoguće. Jonica napominje da Skupština nema nadležnost da donosi akt kojim bi poništila ukaz o raspuštanju parlamenta koji je donio dosadašnji predsjednik države Milo Đukanović. Skupština Crne Gore nema niti ustavna ovlaštenja, niti nadležnosti da ukida ili poništava, kako koji izraz koristi, ukaz o raspuštenju Skupštine koje je donio ovaj ili bilo koji drugi predsjednik države. Jednostavno, takva nadležnost Skupštine Crne Gore ustavom niti nije propisana, niti je moguća. Podsjetit ću također da ni sama Skupština ne može da poništava ni svoje propise, odnosno zakone koje ona donosi, već može samo da vrši njihovu izmjenu ili dopunu, ili da donosi nove zakone u okviru kojih može da uredi, odnosno uređuje da je donošenjem novog zakona u određenoj oblasti prestao da važi stari zakon. Dakle, ni u tom slučaju ne poništava stari zakon, nego samo oglašava njegov prestanak važenja zbog toga što je novim zakonom uređena ta oblast. Naglašavam ovo zbog značajne razlike između toga ko može šta da radi u okviru našeg pravnog sistema. Ustav je najviši pravni akt jedne zemlje koji uređuje između ostalog državnu organizaciju, ovlašćenja državnih organa i slobode i prava građana. Ničija vlast ili ovlašćenja ne mogu biti iznad onih propisanih ustavom, ističe Jonica. Poništavanje i ukidanje je ostavljeno u nadležnost sudovima i nijedna od ovih grana vlasti nemaju mogućnost da se bave donošenjem takvih akata. Meni je potpuno nezamislivo da bi nova većina mogla dozvoliti sebi da ode u tu krajnost, da primjeni onaj princip stare vlasti koji smo gledali 20 godina, koji je glasio ko ima 41 može sve. Jer ukoliko se desi da po sistemu može nam se imamo 41, krene se u igranje sa ustavom, uspostavljenim nadležnostima i pravnim poretkom radi partikularnih političkih interesa, onda je to igranje i sa kompletnim pravnim poretkom države, pa možda i sa samom državom. Sigurna sam da građani koji su kreirali ovih 41 ili bilo koji drugi 41 ne žele da tih 41 imaju neograničenu vlast i da im se može samo zbog toga što imaju 41. Uostalom, Ustav sam po sebi u državama postoji kako bi zaustavio, to i jeste značenje tog izraza, kršenje vlasti, odnosno ograničio vlast u njenom vršenju. I predsjednik također nije nadležno za poništavanje niti ukidanje kako svojih, tako i tuđih odluka, te novo izabrani predsjednik Jakov Milatović ne može poništiti ukaz prethodnog predsjednika, ističe Jonica. S druge strane, ne vidim ustavno ovlašćenje niti pravni osnov koji bi omogućio gospodinu Milatoviću da ovaj akt zamijeni drugim aktom kojim uređuje isto ovo pitanje, pa da time ovaj akt stavi van pravne snage, jer ne postoji ni jedan pravni osnov, niti nova okolnost koja se razlikuje odnosno na one okolnosti u poslovu kojih je ukaz o raspuštanju Skupštine donijet 16. marta. I treće, ponavljam, radi se o pojedinačnom pravnom aktu koji je proizveo svoje pravne posledice za konkretnu pravnu situaciju, to je raspuštanje Skupštine, dakle raspuštanje ovog saziva Skupštine, ovom sazivu Skupštine je prestao mandat i time iscrpljeno pravno dejstvo. Bivši predsjednik Crne Gore je 16. marta donio ukaz o raspuštanju Skupštine. Dan poslije on je raspisao vanredne parlamentarne izbore za 11. jun. Saga o mjestu inauguracije novoizabranog predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića po svemu sudeći je završena i taj čin će se, kako sada stvari stoje, obaviti u zgradi Skupštine Crne Gore u Podgorici.
Višednevnu dilemu razriješio je sam Milatović, navodeći da je predviđeno da njegova inauguracija 20. maja bude u Skupštini Crne Gore u Podgorici. Inauguracija je svečani čin uvođenja u predsjedničku dužnost. Ona treba biti primjer najviših demokratskih standarda i upravo je zato predviđena u Skupštini Crne Gore. Građani su mi dali povjerenje da uradim sve što je u mojoj moći da Crna Gora postane istinski demokratsko društvo, naveo je Milatović. Reagovao je generalni sekretar Socijaldemokratske partije Ivan Vujović, navodeći da se izbjegavanjem Cetinja, kada je u pitanju inauguracije novoizabranog predsjednika Crne Gore, šalje loša poruka. Cetinje je simbol trajanja Crne Gore i zato mu pripada pravno, ali i logički mnogo toga. Ruši se jedna tradicija i konvencija. Događaj iz kampanje ne smije da ima uticaj. Dokaz da živimo vrijeme velikih ega i male pameti, napisao je Vujović na Twitteru. Ambasadorka Crne Gore pri Savjetu Evrope Božidarka Krunić podržala je ulazak Kosova u Savjet Evrope, a to je uradila po instrukcijama vlade. Ovakva odluka izazvala je polemiku unutar vlade, ali i oštre kritike pojedinih stranaka parlamentarne većine. Potpredsjednik vlade i lider Socijalističke narodne partije Vladimir Joković izjavio da se o pitanju da li Kosovo treba da bude primljeno u Savjet Evrope nije odlučilo na sjednici vlade Crne Gore. On je rekao da ministri iz SNP-a sigurno ne bi glasali da Crna Gora podrži prijem Kosova, da je to bilo kada bila tema na vladi. Joković je dodao da je u vezi kosovskog pitanja najvažniji dijalog između Beograda i Prištine i najracionalnije da Podgorica pozdravi kompromis koji bude rezultat tog dijaloga, istako je Joković. Poslanica Demokratskog fronta Maja Vukićević ocijenila da je vlada Crne Gore, odlukom da podrži ulazak Kosova u Savjet Evrope, nastavila politiku Mila Đukanovića prema Srbiji. Smatram da je ovo direktan nož u leđa bratskoj i prijateljskoj Srbiji, odnosno još jedan u nizu koji dolazi od strane onih koji predstavljaju izvršnu vlast u Crnoj Gori. Mila Đukanović smo možda smijenili, ali su loše prakse njegove politike ostale na snazi, kazao je Vukićević. Šef medijskog centra Nove srpske demokratije Petar Drašković poručio da glasanje Abazovićeve vlade za prijem Kosova u Savjet Evrope nema nikakve veze sa, kako istako, voljom većinske Crne Gore. Ovo je klasičan nastavak politike Demokratske partije socijalista koja je trebala da ostane u ružnoj prošlosti, kazuje Drašković. A ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić kazao je da odluka Crne Gore da podrži prijem Kosova u Savjet Evrope predstavlja nastavak kršenja teritorijalnog integriteta Srbije. Dačić je kazao da je Crna Gora mogla makar da bude uzdržana, odnosno da pokaže makar malo poštovanje prema Srbiji. Crna Gora, ne znam kako, da li sam iznenađen ili nisam iznenađen, ali i oni su ponovo podržali rasturanje teritorijalnog integriteta Srbije. Zaista hvala im na tome i ne znam kako je Srbija to zaslužila. I moram da kažem da će to svakako ostaviti određene posljedice po naše odnose. Pa ne može Srbija da bude, da služi samo da se neko, da neko sluša, da kaže izvinite, pucat ćemo vam u glavu, ali nije ništa lično. Dačić je naveo da je Srbiji poručeno da nema pravo da štiti teritorijalni integritet i suverenitet. Pokretanjem ove procedure stavljeno do znanja da ona nema prava da štiti svoj teritorijalni integritet i suverenitet. A da mora da brani teritorijalni integritet svake neke druge zemlje. To tako zaista neće moći. U svakom slučaju, pouka i za nas, da nikad ne smemo da izgubimo većinu u Ujedinjenim nacijama. Pustite vi svakog dobronamernog koji govori, po znacima navoda, koji govori o tome da mi sada treba da se vodimo opštim principima i tako dalje. Mi treba da se vodimo principima naših nacionalnih i državnih interesa. Dačić je zaključio da odluka o prijemu Kosova u Savjet Evrope predstavlja sumrak statuta te organizacije. A ostale vijesti sa političke scene donosimo u narednom prilogu. Jovana Tošić iz Demokratske Crne Gore izabrana je za novu predsjednicu Skupštine opštine Pljevlja. Glasalo je 30 odbornika, od kojih je bilo 24 glasa za i 6 uzdržanih. Nova sjednica lokalnog parlamenta, na kojoj bi trebalo da se glasa o izboru Darija Vraneša iz Demokratskog fronta za predsjednika opštine, zakazana je za sutra. Vršilac dužnosti predsjednika Demokratske partije socijalista Danijel Živković kazao je da je Crnoj Gori potrebna ozbiljna i odgovorna vlast koja će biti posvećena problemima građana i državnim pitanjima. Kako se približavaju izbori, raste nervoza na našoj političkoj sceni, jer pojedine stranke uviđaju da su potrošile puno vremena, a da ništa nijesu uradile ni za građane ni za državu. Zato nije ni čudo što ne biraju način da, ako treba, i gaženjem Ustava i zakona odlože izbore, saopštio je Živković.
Funkcioner Demokratskog fronta Mitar Šušić poručio je da taj politički savez neće podržati plan racionalizacije pravosudne mreže, koji predviđa ukidanje pojedinih opštinskih sudova. Pravda nije privredna djelatnost, a ukidanjem suda u nekom mjestu zapravo započinje proces eutanazije tog mjesta i zaočekivati je da tamo, gdje se sada ukida sud, za nekoliko godina budu ukinute i druge javne institucije, a stanovništvo jednostavno primorano na iseljenje, naveo je Šušić. Predsjednik opštine Tuzin, Nik Đeljošaj, kazao je da će na parlamentarnim izborima nastupiti u koaliciji Albanski forum. Istakao je da nijesu spremni za trule kompromise. Teško da će biti velikih širenja Albanskog foruma do predaje izbornih lista. Nijesmo spremni za trule kompromise sa političarima koji su bili bezuspješni. Ipak je Albanski forum prepoznat kao uspješna priča, rekao je Đeljošaj. Evropska komisija potvrdila je tvrdnje lidera pokreta Evropa Sad Milojka Spajića o neodrživom stanju javnih financija, saopštili su iz tog pokreta. Ekonomija Crne Gore usporava sa 7% na 3% od posljednjih mjeseci 2022. godine, a javne financije trenutno nijesu održive bez fiskalne konsolidacije zbog enormnog podizanja potrošnje kroz rebalans i budžet za 2023. godinu, sa kojim mi nemamo veze, saopštili su iz pokreta Evropa Sad. Pred Crnom Gorom je na osnovu trenutnog broja turista i najava veoma uspješna turistička sezona, saopštila je predstavnica Nacionalne turističke organizacije Milena Vujović. Vujović je podsjetila da je u Crnoj Gori prema posljednjim podacima koje lokalne turističke organizacije dostavljaju Nacionalnoj turističkoj organizaciji boravilo 29.000 turista, što je znatno više nego u uporednom periodu. Ono što nas u ovom trenutku posebno ohrabruje jeste dobra popunjenost hotelskih kapaciteta tokom aprila, ali dobre najave za maj mjesec, što nam govori da je u pitanju uspješna i predsezona. Prema njenim riječima, Nacionalna turistička organizacija uložila napore kako bi se Crna Gora pozicionirala i kao cjelogodišnja destinacija, a u tom pogledu ohrabruje i međunarodne istraživanja koje pokazuju da Evropljani sve više žele da putuju van glavne sezone. Kada je riječ o ljetnoj turističkoj sezoni, prema riječima hotelijera, najave su dosta bolje u odnosu na prethodnu godinu, a neki hoteli su već popunjeni za jun, jul i avgust mjesec. Također vlada veliko interesovanje i za sjever Crne Gore. Vujović je kazala da su u Crnoj Gori trenutno najbrojniji turisti iz regiona, ali da je zapažen i veliki broj turista iz Turske, Njemačke, Austrije, Poljske i Češke. A kada je riječ o nastavku sezone, što se tiče najava, očekujemo veliki broj turista iz Kazahstana, Baltičkih zemalja, iz Egipta. Također i kada je u pitanju tržište Skandinavije imamo velika očekivanja. To su sva neka tržišta sa kojima imamo dobru avio povezanost, tako da možemo reći da je pred nama uspješna ljetna turistička sezona. Prema tvrdnjama Nacionalne turističke organizacije, čeka nas godina koja će po svemu sudeći biti za pamćenje kada su u pitanju rezultati u turizmu. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Viši sud je odbio jemstvo bivšeg predsjednika Privrednog suda Blaža Jovanića od 768.000 eura koje je ponudila njegova porodica kako bi se branio sa slobode. To znači da će Jovanić i dalje ostati u pritvoru. Specijalno državno tužilaštvo tereti Jovanića za zloupotrebu službenog položaja i stvaranje kriminalne organizacije, a početak suđenja zakazan je za 5. maj u Podgoričkom višem sudu. Vršilac dužnosti direktora uprave policije Nikola Terzić nastavio je sa kadrovskim promjenama u sektoru bezbjednosti. Kadrovske promjene unutar uprave policije nastavljene su serijom privremenih imenovanja u sektoru granične policije, gdje su u 4 najvažnija odsjeka postavljeni novi šefovi unutar granične policije. Plavska policija uhapsila je državljanina Albanije, kod koga je pronašla 2 veća pakovanja marihuane težine 56 kilograma. Zaplena se desila u blizini graničnog prelaza Grnčar, kada su uočene 2 osobe koje pokušavaju da krijumčare drogu preko granice. Jedna osoba je uhapšena, a druga je pobjegla i za njom se traga, saopštila je policija. Neradni dani povodom praznika rada bit će 1. i 2. maj, saopštilo je Ministarstvo rada i socijalnog staranja. Na osnovu zakona o državnim i drugim praznicima, praznik rada se praznuje 1. i 2. maja, pa su povodom ovog praznika neradna 2 dana, i to ponedjeljak 1. maj i utorak 2. maj, navodi se u saopštenju.
Jako nevrijeme, praćeno gradom, pogodilo je oko podne Podgoricu. Nakon obilnog pljuska počeo je da pada grad koji je u pojedinim dijelovima grada bio veličine oraha. Meteorolozi su za danas najavili kišovito vrijeme uz mjestimičnu pojavu grmljavine i pljuskova. Stabilizacija vremenskih prilika očekuje se od sutra. Kakva je reakcija Milorada Dodika na odluku Sarajeva da podrži ulazak Kosova u Savjet Evrope? Da li izbori na sjeveru Kosmeta imaju legitimitet? Te čija je odgovornost to što još uvijek nije realizovana obaveza formiranja zajednice srpskih opština? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je glasanje ambasadora Bosne i Hercegovine u Savjetu Evrope prilikom odlučivanja o zahtjevu takozvanog Kosova za članstvo dokaz stalnog kršenja Dejtonskog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine. Ako je jasan stav da samoproglašeno Kosovo nije priznato, onda se prema tome svi moraju tako da odnose. U Bosni i Hercegovini o spoljnoj politici odlučuje predsjedništvo, pa je i za tu odluku bila potrebna saglasnost i drugih. Oni sami ne poštuju sebe, a očekuju da ih drugi poštuju, rekao je Dodik. Ministar građevinarstva i saobraćaja Goran Vesić ocijenio je da su takozvani lokalni izbori na sjeveru Kosova i Metohije bili hajdučija sa ciljem da se razbije ideja o zajednici srpskih opština, ali da su Srbi pokazali da su jedinstveni i da njima ne može da se manipuliše jer oni govore jednim glasom. To je bila imitacija izbora, prava hajdučija koja ne odgovara ni jednom kriterijumu koji se traži kada su u pitanju izbori u savremenom svijetu. To nisu bili nikakvi izbori, zaključio je Vesić. Bivši specijalni izaslanik Evropske unije za Kosovo, Wolfgang Petrić, izjavio je da ne zna šta će se desiti 2. maja u Briselu, kada je zakazana nova runda dijaloga Beograda i Prištine na visokom nivou, ali da se nada da će se napraviti pomak po pitanju statuta zajednice srpskih opština, koji je dogovoren prije 10 godina. On je rekao da se nada da će započeti implementacija istog. Rat u Ukrajini ušao je u 426. dan. Nastavljaju se borbe na više dijelova fronta u Donbasu. Moskva tvrdi da su u Bahmutu borci grupacije Wagner ostvarili određeni napredak. Sa druge strane, ukrajinske snage se spremaju za ofanzivu na više pravaca, zbog čega je Kijev zatražio dodatno oružje od zapadnih saveznika. Na istoku Ukrajine najteže i dalje u pravcu Bahmuta i Avdejevke. Denis Pušlin, vršilac dužnosti šefa Donjecke Narodne republike, koja je proglasila nezavisnost, rekao je da su snage grupacije Wagner postigle određeni napredak. Sada su se približili teškom području, bloku visokih zgrada, gdje je neprijatelj organizovao odbranu, dodao je Pušlin. Oružane snage Rusije počele su da koriste najnovije tenkove Armata za gađanje ukrajinskih položaja. Šef ukrajinske obaveštajne službe Kirilo Budanov kaže da su ruske trupe prešle na odbrambene položaje u svim oblastima osim u Bahmutu. Rusko ministarstvo odbrane navelo je da su 3 ukrajinske bespilotne letjelice napale rusku crnomorsku flotu u Sevaštopolju na Krimu. Kako se navodi, sva 3 drona su uništena i nije bilo žrtava. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov, koji ovog mjeseca predsjedava Savjetom bezbjednosti Ujedinjenih nacija, poručio je da je svijet u većoj opasnosti nego u vrijeme hladnog rata. Ambasadori Sjedinjenih Američkih Država i zemalja članice Evropske unije osudili su rusku invaziju na Ukrajinu, ocjenjujući rusko predsjedavanje kao cinično. I prvi čovjek svjetske organizacije Antonio Guterres pridružio se osudama, ali je pozvao na nastavak sprovođenja sporazuma o izvozu ukrajinskog i ruskog žita i mineralnog đubriva. Uz podsjećanje na bombardovanje nekadašnje Jugoslavije, Iraka, Libije, Sergej Lavrov je uzvratio da je Rusija jasno objasnila svoje zadatke, prije svega da, kako je rekao, eliminiše prijetnje koje je NATO godinama stvarao na ruskim granicama i da zaštiti ljude kojima su uskraćena prava. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program naše televizije, pratite nas i na portalu adria.tv. Prijatna noć!